Aleksej Maksimović Peškov, poznatiji kao Maksim Gorki, je ruski romanopisac, novelista, dramaturg i tvorac misli i čovjek, kako to gordo zvuči. Njegovo ime nosi osnovna škola Maksim Gorki u Podgorici od 1965. godine. Javna ustanova osnovna škola Maksim Gorki prvobitno je nosila naziv Osma osnovna škola u tadašnjem Titogradu. Direktor ove ustanove, Tigran Dobrašinović, kaže da je škola počela sa radom sa 26 odjeljenja, 900 đaka i 2 smjene i samo je nedjelja bila neradni dan. Dodaje da je danas znatno drugačije, kao i da je stručna nastava veoma zastupljena. Danas radimo pod nekim drugim uslovima, đaka ima puno više. Moje zadnje informacije, mislim da škola broji 1597 đaka, 62 odjeljenja. Mogu reći, zahvaljujući COVID-u, nemamo kabinetsku nastavu, nažalost. Onda, dobro bi bilo da imamo kabinetsku nastavu kako bi i kabinete mogli bolje materijalno da opremimo, što bi dalo kvalitet nastave i vaspitnog obrazovnog rada mnogo više. Dobrašinović ističe da je funkcija direktora škole odgovoran, ali ujedno i lijep posao, te da od februara ove godine vrši intenzivnu posjetu nastave. Krenuo sam od matematike i fizike, onda je bilo istorija, geografija, engleski, sad sam malo kod učiteljica i mogu baš da iskažem zadovoljstvo ono što sam vidio i doživio. Znači, bilo je časova gdje sam mi bukvalno čitao mjesec februar neki nastavnici uljepšali kakvim sam časovima prisustvovao. Mirjana Mališić, profesorica hemije, kaže da u školi radi dosta sekcija, kao što su ekosekcija, mladi gorani, sekcija hemije i ja, programska sekcija, astronomska sekcija i mnoge druge. Navodi da se u saradnji svih kolega nastavnika škole održava mnogo javnih časova. Na primjer, prošle godine smo imali jedan javni čas, ticalo se sistematizacije gradiva iz matematike i prirodnih nauka i čas je realizovan sa učenicima 9. razreda, a u organizaciji realizacije časa učestvovali su svi nastavnici, članovi aktiva matematike i fizike i biologije i hemije. Spomenula bih i jednu aktivnost odrađenu u saradnji sa koleginicom Ivanom Vujović, profesoricom engleskog jezika. Naime, riječ je o času hemije kroz igru, ali na engleskom jeziku, pa ako dodam da je realizovano s učenicima 7. razreda, onda to daje još na težini pomenutoj aktivnosti, jer su to učenici koji se prvi put susreću sa hemijom kao naukom, a onda sve što su naučili trebalo je da pokažu i to plus na jeziku koji nije maternji. Za učenike je značajna saradnja sa lokalnom zajednicom, kaže Mališić, koja izdvaja posjetu Centru za ekotoksikološka istraživanja, kao i saradnju sa Metalurško-tehnološkim fakultetom, naročito sa laboratorijom sa organskom linijom, koju su učenici osnovne škole Maksim Gorki posjetili više puta. Napominje da su i na takmičenjima rezultati značajni. Kada pričam o radu sekcije, rekla bih još da sam sa jednom generacijom napravila i časopis pod nazivom Hemija kroz lupu osnovaca. Taj čas je zapravo obuhvatio jednogodišnji rad sekcije i ne samo to, nego niz nekih drugih aktivnosti vezanih za nastavu hemije sprovedenih baš u toj godini. Na kraju, ali nikako najmanje važno, jeste i naše učešće 2 godine za redom na takmičenju Ljepota kristala u organizaciji Zavoda za meteorologiju i Hrvatske udruge kristalografa. Profesorica hemije kaže da je prosvjetni radnik već 20 godina, a u osnovnoj školi Maksim Gorki predaje od 2015. te da je pravo zadovoljstvo raditi u školi u kojoj vlada dobra atmosfera između profesora i učenika. Sa njom je saglasna i učenica 8. razreda Anja Radević. Naglašava da joj je, iako je ostala još jedna godina do kraja 9-godišnjeg obrazovanja, drago što je učenik baš te škole jer je tu stekla prva znanja, upoznala prve simpatije i prijatelje. Treniram taekwondo, član sam reprezentacije Crne Gore. Također želim da istaknem to da sam član sekcije programerske koja je organizovala naša škola u saradnji sa
firmom Koinis, na kojem sam jako zahvalna što mogu biti član jedne takve sekcije, jer programiranje u programskom jeziku Python će nam mnogo značiti u budućnosti, jer će to biti glavna tema i glavno zanimanje koje će nam trebati kada odrastemo. Od školske 2005-2006. godine nastava se izvodi po devetogodišnjem nastavnom programu, a na školskom objektu urađene su dvije rekonstrukcije 2004. i 2012. godine. Škola broji mnoge nagrade i priznanja. Za cjelokupan rad i rezultate koje je postizala, nagrađena je 1973. godine najprestižnijom nagradom u oblasti prosvjete Oktoihom. Nakon ove nižu se mnoge, kao što su Iskra, plaketa sa zlatnim zracima od zajednice osnovnih škola Bratstvo i jedinstvo, pa i nagrada 19. decembar. Sadašnji učenici nastavljaju tradiciju prethodnih generacija, postižući brojne nagrade na takmičenjima i konkursima. Za Gradsku radio televiziju Jovana Gardašević.